Zadovoljstvo je biti sa pripadnicima garnizona Vranje, koji dostojno nastavljaju tradiciju Vranjskog prvog pešadijskog puka, koji i dok su bili pripadnici 78. motorizovane brigade i sada kao pripadnici 4. brigade kopnene vojske imaju osjećaj za saradnju sa građanima Vranja i juga Srbije. Zašto stalno ovo potenciram? Zato što ste vi, poštovani pripadnici 4. brigade kopnene vojske Srbije, predvođeni generalom Milosavom Simovićem, svojim svakodnevnim aktivnostima, zalaganjem, jednom rečju ličnim primerom pokazali da imamo vojsku dostojnu poštovanja i divljenja. Vojsku koju građani Vranja doživljavaju kao svoju, a za taj osjećaj pripadnosti i sigurnosti zaslužni ste upravo svi vi. Pored obavljanja svojih redovnih obaveza, vi ste prvi obnovili sećanje na prvi pešadijski puk, počeli da proslavljate slavu Svetog Atanasija Velikog, opremili spomen sobu koja svedoči o burnoj prošlosti srpskog naroda. Otrgli ste od zaborava uspomene na naše slavne pretke i istovremeno hrabro se nosili sa obavezama koje je pred vas postavljalo ovo vreme. Takođe, iskazali ste upornost u našoj zajedničkoj akciji izgradnje spomenika poginulim vojnicima, policajcima i građanima u periodu od 1990. do 2003. godine. Ponosan sam što Vranje ima jednu ovakvu brigadu, čijim pripadnicima od srca čestitam slavu kao i dan grada 31. januar, jer vi jeste naši Vranjanci. Vi ste garant bezbednosti i opšte stabilnosti juga Srbije. Srećan vam 31. januar! Brigada odlično sarađuje sa lokalnom samoupravom. Brigada ima veoma dobru saradnju sa policijskom upravom Vranje i jedinicom žandarmerije. Takođe, brigada ima dobru saradnju sa koordinacionim telom i bezbednosnim službama. Komanda garnizona sarađuje i sa Srpskom pravoslavnom crkvom, državnim i privatnim preduzećima, obrazovnim, kulturnim i javnim ustanovama, borcima i potomcima oslobodilačkih ratova, Savezom rezervnih vojnih starešina, Udruženje vojnih penzionera i medijima.
Pripadnici brigade imaju veliki ugled kod srpskog stanovništva, a korektnim, profesionalnim, vojničkim i ljudskim odnosom prema Albancima u mnogome doprinose realizaciji državne politike i stvaranju poverenja između meštana i države Srbije. U saradnji sa predsjednicima opština Preševo, Bujanovac i Vranje i zdravstvenim ustanovama istoimenih opština, brigada je organizovala humanitarnu akciju, lekarski pregled sa podelom lekova i obezbeđenje vode, radi pomoći stanovnicima zabačenih sela u kopnenoj zoni bezbednosti. Prema svim meštanima, bez obzira na nacionalnu, versku i političku pripadnost, pripadnici 4. brigade kopnene vojske imaju korektan, ljudski i profesionalni odnos. Izgrađuju puteve, prevoze ljude i dovode vodu u planinske zabiti. Pripadnici brigade učestvovali su u svim humanitarnim akcijama organizovanim u vojsci i van nje. Skupština opštine i grad Vranje, povodom dana oslobođenja Vranja iz oblasti odbrane i bezbednosti, zbog obezbeđenja mira građanima Vranja i okoline, pružanja pomoći meštanima, odlične saradnje sa lokalnom samoupravom, aktivnog učešća u izgradnji spomenika poginulim Vranjancima i izgradnje spomen sobe garnizona Vranje, dodelila je 78. motorizovanoj brigadi i 4. brigadi kopnene vojske javno priznanje 7. septembar, a kompanija Novosti specijalnu plaketu Najplemenitiji podvig godine za 2007. godinu, jer su pripadnici brigade pomagali Srbima i Albancima u kopnenoj zoni bezbednosti i time umanjili bezbednosno-političku napetost na jugu Srbije.